Stanovnici Šljiverske ulice moći će da odahnu jer je počelo asfaltiranje na koje su čekali godinama. Kroz tu ulicu, kako kažu stanari, prolazak automobilom predstavljao je pravi podvig. Dobro je, čekali smo dugo, dočekali, eto. I evo došao je taj dan da se taj asfalt završi i svi smo zadovoljni radom i opštinom Voždovac. Nastavit ćemo obnovu oko 3 km nekategorisanih puteva, kažu u opštini, i dodaju da će tako doprineti da se ljudi koji žive dalje od centra grada ne osjećaju kao građani drugog reda. Ovo je samo jedna od ulica koja će se rekonstruisati, odnosno nekategorisani put koji će biti urađen u narednom periodu. Nalazimo se u Kumodražu u Šljivarskoj ulici, onako kako smo obećali našim građanima na njihovu inicijativu i inicijativu mesne zajednice. Počeli su danas radovi, dužina ulice je negde oko 100 metara, vrednost radova je do 1 000 000 dinara. U neposrednoj blizini Šljivarske ulice na Mitrovom brdu u toku je izgradnja protivpožarnih puteva koji u posljednjih 30 godina nisu bili odgovarajuće urađeni. Na taj način, kažu u opštini Voždovac, stanari okolnih zgrada bit će bezbedniji.